Očekujemo za nešto manje od pola sata početak utakmice Kupa Srbije u Belegišu. Ekipa Dunav ugostiće lidera prve muške lige, ekipu FMP Železnik, da čujemo šta očekuje od večerašnje utakmice trener gostujuće ekipe Slobodan Klip. Očekujem sigurno jednu dobru utakmicu, a mislim i tešku utakmicu. Mi jesmo lideri prve lige KLS, ali isto je Dunav u vrhu te druge lige. Ima odličan tim, odlično igraju. Mi smo tu nešto oslabljeni, plasirali smo se, mislim, već u završnicu kupa. Došli smo ovde da odigramo pomalo sa igračima koji imaju manju minutažu, iskreno, da bi razigrali još neke igrače, neke sačuvali, ali mislim da će biti utakmica jedna neizvesna i veoma teška za pobediti. Ja očekujem jednu tešku utakmicu, bez obzira što je FMP večeras malo oslabljen. Očekujem jednu kvalitetnu utakmicu, to su super talentovani momci od 20 i manje godina koji su u raznoraznim reprezentacijama Srbije. Tako da očekujem jednu kvalitetnu utakmicu, mi ćemo dati sve od sebe da pružimo što bolji otpor ekipi FMP-a, možda čak i da zabeležimo pobedu. Evo nas, poštovani gledalci, još jednom u Belegišu, u hali osnovne škole Vera Miščević, gde ćemo danas prisustvati utakmice Kupa Srbije drugog stepena između košarkaša Dunava i Starih Banovaca i FMP Železnika, lidera prve muške lige i ekipe Dunava koja je trenutno treća u drugoj muškoj ligi Srbije. Jedan izuzetan sportski događaj za ljubitelje košarke u prvom redu, ali i ljubitelje sporta u Podunavlju, u Staropazovačkoj opštini pa i u čitavom Sremu. Vidite, tribine hale u Belegišu su ispunjene do posljednjeg mesta, gotovo da i nema više gde da se sedne. Više od 300 gledalaca je došlo da prisustvuje ovoj utakmici, što u svakom slučaju samo pokazuje koliko je ovo veliki sportski događaj za ovu sredinu u kojoj Dunav beleži svoje najblistavije trenutke u 40 godina dugoj istoriji. Igrači su još uvek na zagrevanju, a mi ćemo iskoristiti priliku da vam kažemo da će za Dunava večeras igrati kapiten sa brojem 35 Marko Vasić, 7 Marko Mihajlović, 8 Nikola Sočanac, 9 Nemanja Rudan, 10 Lazar Zorčić, 12 Nemanja Turukalo, 13 Branko Kavurin, 15 Nikola Vuković, 16 Slobodan Popović, 19 Aleksandar Miljković, 22 Dejan Majstorović i 25 Marko Dugošija. Trener ekipe je Mitar Ašćerić. Ekipa FMP Železnik, kako je pre utakmice rekao trener Slobodan Klipa, nije u najjačem sastavu, nema Čovića, jednog od najiskusnijih i najboljih igrača u ekipi, koga smo videli pre utakmice na klupi, a nedostaje još nekoliko igrača, kako je rekao Klipa, ali da vam ja saopštim imena 12 igrača koji će na parket. Dakle, 13 kapiten ekipe Ognjen Dobrić, 7 Danilo Ostojić, 8 Dragan Apić, 9 Bratislav Jerković, 10 Ilija Đoković, 11 Stefan Lazarević, 12 Aleksandar Bursać, 15 David Miladinović, 16 Radoš Šešlija, 20 Aleksa Radanov, 21 Stefan Kenić i 24 Marko Radovanović. Već sam rekao, trener ekipe je Slobodan Klipa. Utakmicu će voditi sudijska trojka iz Novog Sada u sastavu Marko Pecelj, Duško Sedlar i Dušan Popović. Delegat Košarkačkog saveza Srbije Milan Lojović, takođe iz Novog Sada. Evo petorke Dunava koje će početi utakmicu na parketu. Ništa se tu ne menja kada su Starobanovčani u pitanju. Standardna petorka koja počinje svaki meč: Nikola Sočanac, broj 8, 10 Lazar Zorčić, 15 Nikola Vuković, 19 Aleksandar Miljković i 22 Dejan Majstorović. Ekipa FMP-a 8 Apić, 10 je Đoković, 12 Bursać, 13 Dobrić i broj 8 Dragan Apić i broj 11 Stefan Lazarević. Počela je utakmica, loptu su prihvatili košarkaši Dunava, prvi napad i pokušaj Zorčića, ali
nije uspeo. Sada Đoković predvodi napad ekipe FMP-a. Sa brojem 8 Apić, pod košem je bio sa brojem 12 Dobrić. Prvi poen i prvo vođstvo FMP-a 2-0. Pokušao je za 3 poena, čini mi se da je to bio Majstorović, nije uspeo. Ide novi napad ekipe iz Železnika, Đoković. Još jednom lopta kod Đokovića koji pravi prekršaj u napadu nad Majstorovićem. Izgubljena lopta i pripada košarkašima Dunava. Sočanac će izvesti ispod svog koša. Prvi faul na utakmici igrača FMP-a. 2-0 vode gosti. Miljković, pa Sočanac. Zorčić pod košem, Miljković vrlo lepo, 2-2, prvi poeni za Dunav, Aleksandar Miljković, izjednačenje 2-2, Đoković predvodi novi napad u odsustvu Čovića, prvi play na ovoj utakmici ekipe FMP-a. Đoković, Bursać šutira i promašuje. Osvaja loptu Nikola Vuković, sada Zorčić. Kreće Dunav u novi napad. Sočanac, Zorčić. Ponovo lopta kod Sočanca. Majstorović, lična greška. Broj 11, Stefan Lazarević. Ekipa FMP-a ima veoma mladu ekipu. Većinom su to juniori koji su igrali u Crvenoj zvezdi, ima nekih i koji su već igrali za prvi tim, kao što je Aleksa Radanov prošle sezone igrao neke utakmice u ABA ligi. Sada sjajna akcija Starobanovčana i Nikola Vuković postiže prve poene, vodi Dunav 4-2. Apić pravu ruke Sočancu. Novi napad Starobanovčana, Sočanac šutira, možda malo ishitreno, promašuje, a sada Bursać zakucava, sam je bio pod košem Dunava, bila je to kontra FMP-a, izjednačenje 4-4. Sočanac. Aut je, lopta ponovo za Starobanovčane, za Miljkovića. Miljković, Majstorović, lopta za Vukovića, još jednom odlična akcija košarkaša Dunava, izigrana je ekipa FMP-a, 6-4 vode domaćini na isteku skoro trećeg minuta utakmice, sada šutira i promašuje Dobrić, osvajaju lopte u Starobanovčani, Sočanac, egzibicija Nikole Sočanca, solo prodor, njegovi prvi poeni, 8-4 je za Dunav. Dobrić, Apić, nema koša za goste, ofanzivni skok Zorčića, lopta kod Sočanca. Vuković, Zorčić, lopta je izašla iz obruča, a sada greše i gosti, lopta je za Dunav, bit će izmena u ekipi FMP Železnika sa brojem 16, Radoš Šešlija će u igru vrlo brzo. Ušao je umesto Apića. Majstorović, Zorčić, blokiran, sada i Vuković, aut je, lopta za Dunav, 8 sekundi za ovaj napad Starobanovčana, 6 minuta i 6 sekundi do kraja prve četvrtine, 8-4 vodi Dunava, Majstorović,
izguran je ispod koša, onda je načinio korake po proceni sudije. Lopta je za FMP. Sa brojem 11 je Stefan Lazarević. Šešlija. Đoković. Šešlija. Pokušao je da zakuca, nije uspeo, izblokirao je to Zorčić. Lopta za goste. Novih 14 sekundi za napad. Đoković. Đoković za Šešliju. Šutira, promašuje Šešlija, hvata Zorčić. Sočanac. Zorčić. Lična greška. Aleksandar Bursać. Igrač u dresu sa brojem 12. Treći timski faul za FMP. Dunav bez faula igra. 4,5 minuta igra u prvoj četvrtini. Sočanac. Za malo Bursać da uzme loptu. Sada Zorčić pokušao da zakuca, nije uspeo. Idu gosti u kontru sa brojem 11. Lazarević, njegov prvi koš, 8-6, vodi Dunav. Miljković, Majstorović, Vuković, Zorčić, lična greška. Igrače FMP-a su ispunili bonus. Dobrić je nepropisno zaustavio igrača Dunava i Lazar Zorčić će izvesti slobodna bacanja. Prvi promašaj, ostaje 8-6 za Dunav. Još jednu priliku ima Zorčić. Drugi put pogađa. Prvi poen Zorčića na utakmici. 9-6. Vodi Dunav. Đoković, lopta izašla iz obruča. Upijate, upi! Aut je, lopta je za FMP, Bursać. Bursać, pored njega je Zorčić, Bursać. Ne pogađen i on. Novi napad za Starobanovčane, Sočanac. Sočanac, Vuković iz takozvane odbojke, šesti poen Vukovića, najveća prednost Dunava 11-6. U igru će Marko Dugošija. Lazarević ne pogađa. Šešlija pod košem, lična greška Zorčića. Prvi faul košarkaša Dunava na utakmici, 3 minuta i 56 sekundi pre kraja prve četvrtine. Nikola Vuković ide na klupu, prvi put na parketu Marko Dugošija, a Radoš Šešlija izvodi slobodna bacanja. Nema pogotka, ostaje 11-6 za Dunava. Još jedan pokušaj Šešlije. I drugi put promašuje, hvata loptu Dugošija. Sada Vuković, Majstorović, oprostite. Zorčić, pa Dugošija. Zorčić, Majstorović, šutira i pogađa za tri poena. Prvi poen ideja na Majstorovića, prva trojka na utakmici. 14-6. Plus 8 ima Dunava. Đoković. Dobrić. Nema pogotka Dobrića. Hvata Zorčić. Sočanac. Majstorović. Zorčić. Pravo ruke Bursaću. Sada Dobrić. Đoković.
trojka Đokovića. Prva trojka za goste. 14-9. Vodi Dunav. Zaustavlja napad Starobanovčana. Sada faul Dejana Majstorovića da preseče kontru gostiju. Dobrić, pa Bursać, Đoković ide pod koš, prekršaj Sočanca. Treći timski prekršaj košarkaša Dunava, FMP je ispunio bonus. Đoković će vratiti loptu u igru, Šešlija, ponovo Đoković, Đoković, Dobrić, šutira i pogađa Dobrić, još jedna trojka za goste, 5 poena Dobrića, druga trojka za FMP, 14-12 vodi Dunav, Majstorović, još jedan šut za 3 poena ovoga puta, lopta izlazi iz koša, Đoković, ima šansu FMP da stigne do izjednačenja, Šešlija, Đoković može i da povede, prekršaj Miljkovića i Dunav je ispunio bonus. 2 minuta i 3 sekunde pre kraja prve četvrtine. Biće lopta sa strane, a priprema se izmena u gostujućoj ekipi. Stefan Lazarević ide na klupu, vraća u igri je Danilo Ostojić sa brojem 7. A Nemanja Turukvalo sa brojem 12 umesto Aleksandra Miljkovića u ekipi Dunava. Đoković, Bursać, Đoković, novi šut za 3 poena, nema pogotka, hvata Dugošija. Ima Dunav plus 2. Dugošija, Majstorović, Sočanac. Greška u koracima Dejana Majstorovića. Lopta je za FMP. Đoković. Greše gosti, pogrešan pas Dobrića, nova izmena u ekipe FMP-a, na klupu će Aleksandar Bursać, prvi put na parketu večeras Marko Radovanović sa brojem 24. Turukalo, Dugošija, pokušao je da proturi loptu Zorčiću, nije uspeo, sada brza kontra FMP-a i Dobrić pogađa za izjednačenje, 14-14, poslednji minut igre u prvoj četvrtini, nerešeno je 14-14, lopta je za Dunav. Turukalo, treba da je vrati u igru, Sočanac. 10 sekundi za ovaj napad, još Zorčić namešta se na šut za 3 poena, ali je odustao, sada izgubio loptu, uzeo mu je Radovanović, Radovanović vodi FMP, prvi put posle 2-0, vodi FMP sada sa 16-14, timeout zatražio je trener domaće ekipe Mita Rašćerić, 10-0 su napravili seriju gosti. Vodio je Dunav 14-6, a onda su košarkaši FMP-a zaigrali čvršće u odbrani i to im je donelo preokret i sada evo stižu do prednosti od 2 poena. Prvi put vodi FMP posle početnih 2-0. Thank you.
još 32 sekunde do kraja prve četvrtine. Lopte će u igru vratiti košarkaši Dunava. Odlično su počeli Starobanovčani, a evo sada FNP je uspeo da preokrene igru. I što je za njih najvažnije, preokrenu i rezultat. I sada su oni u prednosti. Utakmica drugog nivoa Kupa Srbije. Izmena je u ekipi Dunava. U igri je Branko Kavurin umesto Lazara Zorčića sa brojem 13. Kavurin, Turukalo, Sočanac, Majstorović i Dugošija. To je postava Starobanovčana. Sočanac. Majstorović, Sočanac, Majstorović. Apić je ispred njega. Dugošija za 3 poena, nema pogotka, hvata to Šešlija, Đoković. Imaju vremena da završe ovaj napad košarkaši FNP-a. Još 5 sekundi, šutira Đoković za 3 poena, promašuje Dobrić. Nema pogotka, završena je prva četvrtina utakmice Kupa Srbije, drugi nivo. 14-16, dakle vode gosti posle početne inicijative košarkaša Dunava i najveće prednosti koje su imali, plus 8, 14-6. Goste iz Železnika su načinili preokret, napravili seriju od 10-0 i poveli sa 16-14. Najefikasniji u redovima FNP-a je Ognjen Dobrić, kapitan ekipe, sa 7 poena, 3 je postigao Đoković, to je jednu trojku, a po 2 poena su postigli Lazarević, Bursać i Radovanović. U ekipi Dunava Vuković 6 poena, jedna trojka Dejana Majstorovića, po 2 poena Sočanca i Miljkovića i jedno Lazara Zorčića i slobodnog bacanja. Dakle, to je rezultat prve četvrtine utakmice koja, kažem, pobudila veliku pažnju u Belegišu, u hali osnovne škole Vera Miščević. Hala, odnosno tribine, ispunjene do poslednjeg mesta. Vidite da tamo ima i gledalaca koji stoje pored tribina, dakle, nemaju mesta da sednu. Jedna divna, prelepa atmosfera na ovoj utakmici, a mi očekujemo početak druge četvrtine. Loptu će u igru vratiti košarkaši FNP-a. Ide Dobrić da je vrati u igru. Dobrić, pa prvi put u igri Aleksa Radanov sa brojem 20 u ekipi FNP-a. Radanov, a sada lična greška Nikole Vukovića. I Vuković se vratio u igru. Ostojić, Radovanović, pa izgubio loptu Radanov, ali onda je osvojio sada Apić. Koš Radovanovića, Turukalo je ostao na zemlji. Protestuju navijači, traže da se igra prekine da bi se ukazala pomoć Turukalu, međutim sudije su pustile da se igra nastavi. Još uvek je Turukalo na parketu. Pridigao se Nemanja Turukalo, ali će napustiti igru, umesto njega će sa brojem 9 Nemanja Rudan. 18-14 vodi FNP. Loptu će u igru vratiti Rudan. Sočanac.
Kavurin šutira za tri poena, promašuje, hvata Vuković. Vuković pod košem, ne pogađa. Pokazuju sudije da je lopta za FMP. Osović je vraća u igru, sada Radanov. Radanov, Aleksa Radanov, već sam rekao, prošle sezone odigrao je nekoliko utakmica u prvoj postavi Crvene zvezde. Istakao se sa nekoliko veoma atraktivnih igara u regionalnoj ABA ligi. Ponovo lopta kod Radanova. Radanov, Ostojić, Ostojić. Zamalo da izgubi loptu Ostojić, osvaja je Radovanović, istekao je napad gostiju, sada Rudan ide pod koš. Sočanac, Dunav napada. Lična greška. Broj 13, Ognjen Dobrić. Prvi timski faul za goste u drugoj četvrtini. Sočanac. Evo, nove trojke za Dunav. Nikola Sočanac, peti poen. Druga trojka za Srobanovčane, posle Majstorovića i Sočanac. A uzvraća Dobrić, njegovih 9 poena. 20-17 vodi FMP. Sočanac, Rudan, nije prošao pas prema Vukoviću, sada Dobrić, Dobrić, šut za 3 poena, ne pogađa, hvata Majstorović. Majstorović, Kavurin, Kavurin pod košem, vrlo lepo. Na drugi obruč, Branko Kavurin pogađa. Prvi poen za Kavurina. 20-19, vodi FMP. Radovanović, Radanov. Još jednom Radovanović, pa Lazarević, odnosno Apić je to bio. A sada lična greška Kavurinu. Lična greška Branko Kavurin. Dvostruka izmena u ekipi FMP-a, odnosno trostruka. Ako sam dobro video, iz igre su izašli Ostojić, Dobrić i Apić. U igri su sa brojem 11 Lazarević. Kenić, broj 21, i Šešlija ponovo, sada Majstorović, izgubio loptu Majstorović, Radanov, promašuju i gosti, hvata loptu Sočanac, smiruje igru Sočanac, sada Rudan, nema koša. Lopta je ipak bila u silaznoj putanji. Pogodak Rudana. Prvi poen Rudana, vodi ponovo Dunav. 21-20. Lazarević. Lazarević pod košem. Radovanović za 3 poena i pogađa Radovanović. 7 poena Radovanovića, treća trojka za goste iz Železnika. 23-21 vodi FMP. Majstorović, novi šut za 3 poena, ne pogađa. Ponovo lopta kod Majstorovića. Još jedno Majstorović, Sočanac. Velika borbenost košarkaša Dunava. Sočanac, pogađa Sočanac. 4 poena, odnosno 7 poena Nikole Sočanca, 23-23, izjednačenje. Radanov, još jednom lopta kod Radanova,
Lazarević, pa šutira i ne pogađa Kenić, sada Majstorović za tri poena promašuje, hvata to Lazarević, sada brzopleta je bila to akcija košarkaša Dunava, a onda prekršaj Rudana, izmena u domaćoj ekipi, iz igre izlazi Dejan Majstorović, vraća se Nemanja Turukalo. Lopta je za FMP. Radanov. Još jednom lopta kod Radanova, šut za tri poena, ne pogađa, hvata Vuković. 5 minuta i 8 sekundi do kraja druge četvrtine. 23-23 je. Rudan, Sočanac. Šut za tri poena, novi promašaj košarkaša Dunava. Lazarević, Lazarević, lična greška Turukalo. Ovo je četvrti faul košarkaša Dunava u drugoj četvrtini, dakle ispunili su bonus. Gosti imaju samo jedan timski u drugoj četvrtini. Lazarević šutira, ne pogađa, hvata Šešlija. Na kraju igrao je nogom jedan igrač FMP-a, lopta je za domaćine, izmena u ekipi FMP-a, iz igre izašao Radovanović, a sa brojem 12 Aleksandar Bursać ponovo u igri. Dakle, Marko Radovanović je otišao na klupu, lopta je za Dunav. Sočanac će vratiti u igru. Turukalo, pa Rudan, Vuković, Vuković, lična greška. Broj 21, Stefan Kenić. Drugi timski faul za goste. Lopta je za Dunav, Vuković. Pa Kavurin, Rudan, Rudan, šutira Rudan, ne pogađa, tamo je Vuković. Prekršaj Šešlije. Još jedna lična greška košarkaša FMP-a. Treći timski. Ubacivanje ispod koša. Sočanac, pa Turukalo. Sočanac nije prihvatio loptu, Vuković, Radanov, Radanov. Lopta je za Dunav, lična greška u napadu, Đoković umesto Radanova. Nismo tačno videli šta se desilo, ali bio je prekršaj u napadu. Lopta za Sočanca. Kavurin, Rudan. Greška košarkaša Dunava. Lopta je za FMP. Izmena u ekipi Dunava, Kavurin ide na klupu, vraća se Lazar Zorčić, izlazi Nikola Vuković, u igri je ponovo Marko Dugošija. Đoković, Kenić. Prekršaj. Čini mi se Turukalo je svirana lična, a Stefan Lazarević na liniji za slobodna bacanja. Rudan će na klupu, Dejan Majstorović se vraća na parket. Stefan Lazarević, dva poena do sada, izvodi slobodna bacanja, pogađa prvo, treći poen Lazarevića. 24-23 vodi FMP.
Još jedna prilika za Lazarevića i drugi put precizan, njegovih 4 poena, 25-23 plus 2 za košarkaše iz Beogradskog predgrađa. Turukalo, Dugošija, Sočanac, Đoković igra u nogom, lopta je za Dunav, još 14 sekundi za napad, 3 minuta 26 sekundi do kraja druge četvrtine. Sočanac, žestok otpor Starobanovčana favorizovanim gostima. Sočanac, Zorčić, ispala je lopta Zorčiću, traži navijači Dunava prekršaj, nisu se oglasile sudije, a sada greše i gosti. Nije prihvatio loptu sa brojem 15. Prvi put u igri David Miladinović. Takođe junior Ponika u Crvenoj zvezdi, sada na kaljenju u FMP-u. Majstorović greši, Đoković idu gosti u kontru, Đoković sve sam pokušao da završi, na kraju ništa. Zicer promašuje Miladinović, hvata loptu Sočanac, ide Dunav u kontru, u napad Zorčić. Zorčić, lična greška, čini mi se Miladinovića, David Miladinović, čini faul. Slobodna bacanja za Lazara Zorčića, malo pre je pogodio jedno od dva, sada pogađa drugi poen Zorčića, 25-24, vodi FMP. Još jedna prilika za Zorčića, drugi put promašuje, pokušao je Dugošija da doći do ove lopte, ali nekako je Lazarević ipak sačuo u svom posedu. Sada Lazarević, Lazarević, Đoković, Đoković, Miladinović, Lazarević, šutira i promašuje Kenić, ali Đoković ponovo ima priliku da organizuje napad gostiju. Još 8 sekundi za ovaj napad. Nema koša, šutirao je Bursać, hvata to Majstorović. Turukalo. Ponovo će u igru Aleksandar Miljković. Zorčić pokušao je sve sam da završi, nije pogodio. Sada Lazarević. Nema pogotka, nema koša, šutirao je Bursać, ali hvata Miladinović. Sada Đoković. Đoković, Đoković, solo prodor pod koš. Poen i Đokovića, njegov peti poen, 27-24, vodi FMP. Lična greška, Aleksandar Bursać. Vratio se Miljković na parket, izašao Sočanac, a umesto Bursaća u ekipi FMP-a sa brojem 24, ponovo Marko Radovanović. Dugošija, prvo slobodno bacanje, pogađa. Prvi poen Dugošije. Drugi put nije bio precizan, lopta je za FMP. 8 igrača Dunava se upisalo u strelce u odnosu na 5 u gostujućem timu. 27-25 vodi FMP. Ulazimo u poslednji minut druge četvrtine. Radovanović, Miladinović, Đoković šutira za 3 poena i pogađa. Nova trojka Đokovića, njegovih 8 poena, 30-25, najveća prednost koju su gosti imali na ovoj utakmici. A sada greška u koracima Dugošije, 33 sekunde pre kraja druge četvrtine, 30-25
vodi FMP. U drugoj četvrtini 14-11 za goste, koja se još igra, Kenić pa Miladinović. Miladinović, još uvek Đoković sada. Đoković ima još vremena za ovaj napad. Bursać, odnosno Kenić je to bio, šutirao i promašio. Ide Dunav u brzu kontru, nema koša Miljkovića, ali ima lične greške košarkaša FMP-a i to Marka Radovanovića. 7,3 sekunde pre kraja, Miljković na liniji slobodnih bacanja. Prilika da Dunav smanji vođstvo. Miljković, 2 poena do sada. Promašuje prvo slobodno bacanje. Ne ide baš igračima Dunava večeras izvođenje slobodnih bacanja. Drugi put precizan, treći poen Miljkovića. 26-30. Đoković šutiraće u poslednjoj sekundi i promašiti. Bio je to Kenić. Završena je druga četvrtina. 14-13 je bilo u drugoj četvrtini za FMP, koji nakon prvih 20 minuta efektivne igre vodi u Belegišu protiv Dunava i Starih Banovica sa 30-26. Pred nama je treća četvrtina utakmice drugog nivoa Kupa Srbije u Belegišu. U hali osnovne škole Vera Miščević igraju košarkaši Dunava i Starih Banovaca i FMP i Železnika. Posle 20 minuta efektivne igre ili prvog poluvremena, kako vam je zgodnije, vode gosti 30-26, dakle 4 poena prednosti. Imao je Dunav dobre periode igre, naročito na početku utakmice kada je poveo sa 8 poena razlike, 14-6. Onda su gosti napravili seriju od 10-0 u finišu i poveli sa 16-14 u drugoj četvrtini. Gledali smo izjednačenu igru. Na kraju ipak gosti imaju 4 poena prednosti, a sada počinje košem Lazara Zorčića. 30-28, četvrti poen Zorčića. Vodi FMP Đoković. Bursać pa Đoković. Dobrić šutira za 3 poena, promašuje, hvata Miljković. Ima šansu Dunav da stigne do izjednačenja. Miljković pa Sočanac. Sočanac, Majstorović, Vuković, Vuković. Igrao je nogom. Bursać, lopta je za Dunav. Miljković pa Majstorović, Majstorović za Sočanca, 3 poena pokušao da postigne Sočanac, nije uspeo, sada Majstorović, lična greška Lazarević, lična greška Stefana Lazarevića. Prišao je odmah Majstorović da se izvini, u ovom duelu je nehotično zakačio Lazarevića. Opet će u igru vratiti Majstorović. Sočanac, Majstorović šutira za 3 poena, ne pogađa, ali hvata Zorčić, Zorčić, pogodak Zorčića, 6 poeni Lazara Zorčića, Dunav stiže do izjednačenja, 30-30. Marko Radovanović će u igru u ekipe FMP-a, Đoković ostavlja loptu za Bursaća, greše gosti. Ali poslednji je loptom igrao jedan košarkaš Dunava. Iz igre izlazi Aleksandar Bursać, vraća se Marko Radovanović. Đoković. Ne pogađa Lazarević, bio je sam pod košem, gotovo. Ostaje 30-30, Dunav ima šansu da posle dužeg vremena povede, ali neće
to biti posle ove akcije, pre ako je Sočanac uputio pase Zorčiću, on je uhvatio loptu, sada Dunav FMP kreće u napad, Đoković, nema koša Apića, ali ima lopte za goste iz Železnika. Prošlo je 2 minuta igre u trećoj četvrtini. Dobrić pod košem, ne pogađa, hvata Vuković, Sočanac prekrše Đokovića. Lična greška Đokovića. Miljković, Majstorović, lična greška Radovanovića, treći timski košarkaša FMP-a. Sočanac pa Miljković. Za malo da mu uzme loptu Đoković, Sočanac, nema koša, hvata Đoković, seče ovu kontru Dejan Majstorović, pravi ličnu. Lopta je za FMP. Lazarević pa Đoković. Lična greška u napadu. Košarkaši FMP-a su ispunili bonus. Čini mi se da je Apić načinio ličnu pod košem Dunava. Igrači FMP-a su već ispunili bonus. Sočanac, Majstorović, pa Zorčić. Zorčić pod košem. Šutira i promašuje Đoković, 30-30, bez poena igra FMP u trećoj četvrtini. I sada promašuje Radovanović, lična greška Stefan Lazarević, bit će sloboda bacanja za Aleksandra Miljkovića. Miljković vodi Dunav, 31-30, četvrti poen Miljkovića. Nema koša, odnosno nema pogotka, drugo slobodno bacanje nije iskoristio. Ostaje 31-30 za Dunav, 5-0 serija u trećoj četvrtini, gosti i dalje bez poena. Apić za Dobrića, njegovih 11 poena, izjednačenje, vodi FMP 32-31, izvinjavam se. Sada lična greška Dragana Apića, člana juniorske reprezentacije Srbije koja je osvojila titulu prvaka Evrope na evropskom prvenstvu. Umesto Lazarevića u igru će Radanov, a Nikola Vuković sprema se da izvede slobodna bacanja. Pogodak Vukovića, sedmi poen Vukovića, 32-32, novo izjednačenje. Još jedna prilika za Vukovića. Opet promašaj. Čini mi se da nijednom nisu košarkaši Dunava realizovali oba slobodna bacanja na večerašnjoj utakmici. Radanov, sjajno izblokiran Radanov. Ide Dunav u kontru, Majstorović.
Sočanac. Šutira za tri poena i pogađa Nikola Sočanac, njegova druga trojka. Treća za košarkaše Dunava, 35-32, vodi Dunav. Odlična igra Sarobanovčana u trećoj četvrtini, 5,5 minuta do kraja. Dobrić, Kenić, odnosno Radovanović, 9 poena Radovanovića. Biće dodatno slobodno bacanje zbog lične greške. Zorčić je načinio prekršaj, a dodatno slobodno bacanje za Marka Radovanovića, njegovih 9 poena. I 10. poena Radovanovića, novo izjednačenje, 35-35. Miljković. Zorčić, Sočanac, Zorčić ide pod koš, Zorčić silovito, ali pokazuje sudija da je bila greška u koracima. Lopta je za FMP. Đoković, Radanov šutira i ne pogađa trojku. Lopta izašla iz koša. Majstorović, Sočanac. Majstorović, Vuković. Nema koša, hvata Radovanović, bori se tamo. Majstorović, zakucava Zorčić. I diže publiku na noge, 8 poena Zorčića, vodi Dunav 37-35. Radovanović hvata loptu pod košem Dunava, a lična greška Nikole Sočanca. Priznao je faul Sočanac u duku pravog sportiste. Ognjen Dobrić će izvesti loptu sa strane. Aleksandar Miljković ide na klupu. U igri je Temanja Turukalo, sada Radanov, Radovanović. Apić je pod košem, sigurno to rešava Dragan Apić. Njegovi prvi poen i prvi koš, novo izjednačenje, 37-37, Sočanac, Majstorović. Vuković, pravu ruke Radovanoviću, Radovanović, Apić, greši u koracima, Dragan Apić. Pokazuje sudija da je Apić načinio grešku u koracima, lopta je za Dunav, a Nikola Vuković ide malo da se odmori na klupu, vraća se Marko Dugošija, aplauzi Vukoviću za odličnu igru. Dugošija. Izgubio loptu Turukalo, sada Đoković. Đoković, pa Apić, polaganje Apića, 4. poen. Dragan Apića, vodi FMP 39-37. 3 minuta 23 sekunde pre kraja treće četvrtine. Lopta kod Majstorovića, pa Zorčić. Dugošija, sačekao ga je Dobrić. Izblokirao ovaj njegov šut. Sada Apić promašuje, ali iznudio je prekršaj. Još jednom Lazar Zorčić. Sloboda bacanja za Dragana Apića. Sprema se Radoš Šešlija u ekipi FMP-a da uđe u igru. Apić. Nema pogotka. Promašuje Apić. 39-37 vodi FMP. Još jednom Dragan Apić.
Drugi put pogađa, njegovih 5 poena. Ide Apić na klupu, vraća se Radoš Šešlija, 40-37, vodi FMP. Majstorović. Turukalo. Nije pogodio Turukalo. Lopta kod Đokovića, sada Dobrić, pa ponovo Đoković. Đoković izgubio loptu, Đoković, Sočanac, Dugošija, Majstorović. Odlična izvedena akcija košarkaša Dunava, peti poen Majstorovića. 40-39 vodi FMP. Šešlija, još jednom presečena lopta košarkašima FMP-a, ali ovoga puta Turukalo samo izbio u aut. Rudan će u igru umesto Turukala, odnosno Majstorovića, izvinjavam se. Dakle, ide Dejan Majstorović na klupu. Vraća se Nemanja Rudan. Radovanović, pa Đoković. Ilija Đoković, Radovanović, Šešlija pod košem. Sjajna blokada Zorčića. Sočanac. Ima priliku Dunav da ponovo povede. Lopta za Zorčića. Pravo ruke Dobriću. Đoković. Traže navijači Dunava prekršaja sada. Greška u koracima igrača FMP-a. Lopta za Dunav. Za Nemanju Turukala. Izmena u ekipi FMP-a. Sa brojem 9 Bratislav Jerković. Prvi put večeras na parketu. Umesto Marka Radovanovića. Dugošija. Sjajan prodor Dugošije pod koš. Njegov treći poen. Vodi Dunav 41-40. Đoković. Jerković. Šešlija pod košem. Pogađa. Prvi poen i Radoša Šešlije. Ponovo vodi FMP. 42-41. Minuti 10 sekundi pre kraja treće četvrtine. Dosta uzbuđenja u Belegišu. Sočanac šutira za 3 poena i veliki promašaj Nikole Sočanca. Možda malo ishitren šut Sočanca. Radanov odlazi na klupu. Vraća se Stefan Lazarević. Đoković. Dobrić. Ide pod koš Dobrić. Povratna za Lazarevića. Nova lična Zorčića. Ispunili su bonus košarkaši Dunava. Biće slobodno bacanje za Radoša Šešliju, a u igru će ponovo Kavurin umesto Zorčića. Branko Kavurin umesto Lazara Zorčića. Šešlija izvodi slobodna bacanja. Prvi put promašuje, ostaje 42-41 za FMP. 45 sekundi pre kraja treće četvrtine, još jednom Šešlija. Izvođenje slobodnog bacanja. Neko od igrača Dunava je pre vremena ušao pod reket. Dakle, ponovo Šešlija. 43-41. Vodi FMP. Dva poena prednosti za goste iz Železnika. Sada čistu loptu Dugošija prepustio košarkašima FMP-a. Lazarević, pa Đoković.
Lazarević. Lična greška u napadu. Lopta ili je bilo 3 sekunde u reketu. Nismo tačno videli šta je presudio sudija. U svakom slučaju lopta je za Dunav. Rudan za Dugošiju. Dugošija pod košem, pored njega je Jerković. Lična greška Stefana Lazarevića. 9,2 sekunde do kraja treće četvrtine. Sloboda bacanja za Marka Dugošiju. 3 poena do sada. Pogađa Dugošija. Njegov četvrti poen. 43-42. Još jedna prilika za Dugošiju. Nema pogotka, hvata Lazarević, a sada lična greška, čini mi se, Rudana. Biće slobodna bacanja za Stefana Lazarevića. 43-42, vodi FMP. Lazarević, Stefan Lazarević, njegov peti poen, 44-42, još jednom Lazarević, nema pogotka, hvata Turukalo, trči Rudan, Rudan, nema koša, Đoković, isteklo je vreme, 44-42 nakon treće četvrtine. Vodi FMP, dakle u ovoj trećoj četvrtini bilo je 16-14 za Dunav. Pred nama je posljednjih 10 minuta efektivne igre u Belegišu utakmice Kupa Srbije, drugi nivo između košarkaša Dunava i Starih Banovaca, FMP Železnika. Vode gosti 44-42. Jedna tvrda utakmica sa malo poena, sa dosta jakim odbranama. Đoković, Šešlija, vrlo lepo izveden napad košarkaša FMP-a, Šešlija to završava košem, 46-42 vode FMP, Vuković pa Sočanac, Sočanac, prejako je to bilo za Turukala, nije mogao on tu loptu da dohvati, ali završava u autu i pripada košarkašima FMP-a, Đoković. Jerković šutira za 3 poena, promašuje, Dobrić pod košem, pogađa, niko od igrača Dunava nije krenuo na ovu loptu, koja je u jednom trenutku bila ničija, pa je prihvatio Dobrić i pogodio koš, 48-42, vode gosti iz Železnika, Vuković, Vuković, gubi loptu Vuković, Apić pa Đoković, vrlo lepa akcija gostiju, još jednom Ognjen Dobrić, njegovih 15 poena, sada je već plus 8 za FMP, reaguje trener Dunava Mita Rašćerić, traži timeout, gosti prave seriju od 6-0 u četvrtoj četvrtini, 8 minuta i 50 sekundi pre kraja, sa dve sjajne asistencije Đokovića i jednom greškom u odbrani Dunava kada nisu prihvatili jednu ničiju loptu. Gosti iz Železnika, evo, dolaze na plus 8. Dakle, timeout za Dunava. Najefikasniji igrač utakmice je Ognjen Dobrić, kapiten Železnika sa
15 poena u Dunavu. Nikola Sočanac koji je postigao i dve trojke sa 10 poena je najefikasniji i jedini sa dvocifrenim brojem poena. U timu Železnika je FMP-a, pored Dobrića, to je još Radovanović. Lopta je za Dunav. Sočanac. Dugošija. Nekako se izborio Dugošija da sačuva loptu. Sada Vuković. Vuković pod košem. Pored njega je Šešlija i sada koraci pogrešno vođena lopta Nikole Vukovića. Greška u napadu, lopta je za FMP, koji ima šansu da još više uveća svoju prednost. Đoković, pa Jerković, ponovo Đoković. Đoković, sada on šutira za tri poena, promašuje, ali hvata Šešlija, ofanzivni skok Šešlije. Đoković, pa Jerković, Šešlija. Šešlija pod košem, ličnu grešku pravi Nikola Vuković. Druga lična greška za Vukovića, prvi timski za Dunav. Inače, ekipa Dunava dve godine nije i više od dve godine poražena u ovoj hali u Belegišu. Sada je Dugošija presekao napad gostiju. Nema koša. Skočila je publika, traži prekršaj. Nisu se oglasile sudije, ali sada lična greška za igrača Dunava, Marka Dugošiju. Opomena treneru FMP-a Slobodanu Klipi. Da sedne na klupu. Sudija pokazuje da neće tolerisati proteste. Loptu u igru vraća Đoković. Ostojić nije uhvatio loptu u Dugošija. Sada tehnička greška. Tehnička greška. Suđena tehnička. Dobrić je na liniji slobodnih bacanja. 15 poena na večerašnjoj utakmici. Evo i 16. poena. 51-42. Koša hvata loptu Vuković, 51-42 vodi FMP Železnik. Elektrisala se malo atmosfera u hali u Belegišu. Mnogo nezadovoljstvo suđenjem na ovoj utakmici navijača Dunava. Lopta je za Vukovića. Zorčić. Lična greška. Slobodna bacanja bit će za Lazara Zorčića. U igru će Dragan Apić umjesto Radoša Šešlije i Marko Radovanović umjesto Bratislava Jerkovića. Lazar Zorčić sprema se da izvede slobodna bacanja. Pogotka. 8 poena Zorčića na večerašnjoj utakmici. Ali pogađa Vuković, lična greška Apića i dodatno slobodno bacanje za
Nikolu Vukovića, 9 poena Nikole Vukovića. Iz odbojke je pogodio košarkaš Dunava, ima šansu da smanji još više prednost FMP-a, 51-44 je. Ne pogađa Vuković, kupio ovu loptu Ostojić. Đoković, Radovanović, Đoković, još jednom Radovanović, lopta Zapića, nema koša, blokada Vukovića, lopta je za Dunav, 51-44, vode gosti iz Železnika, Sočanac, Vuković, Zorčić, Turukalo i Majstorović, to je petorka Dunava, hvata i u loptu zajedno tamo Đoković i Zorčić, bit će takozvana mrtva. A strelica pokazuje da pripada košarkašima Dunava. Turukalo će vratiti loptu u igru. Sočanac povratno za Vukovića. Vuković za 3 poena. Nema koša. Hvata Đoković. Ide Đoković. Radovanović sam na šutu za 3 poena. Veliki promašaj. Lopta pravo ruke Nikoli Sočancu. Sočanac, Majstorović, Turukalo, 3 poena Turukala, nova trojka za Dunav, 51-47, vodi FMP, serija od 5-0 za Starobanovčane i sada reaguje trener gostujuće ekipe Slobodan Klipa, traži timeout da zaustavi ovu seriju domaćina. 51-47, 5 minuta 57 sekundi pre kraja utakmice. Dakle, bit će ovde još borbe, bit će ovde još uzbuđenja. Imao je FMP u jednom trenutku 9 poena razlike, 51-42, ali evo košarkaši Dunava uspeli su serijom od 5-0 da, tako kažem, se vrate u igru i čeka nas uzbudljiv finiš utakmice. Istekao je timeout. Vraćaju se igrači Dunava na parket. Apić, Radovanović, Ostojić, Đoković i Dobrić. To je postava FMP-a nakon ovog timeouta. Dobrić pa Radovanović, Đoković, Đoković, sve sam završava. Ilija Đoković, njegovih 10 poena, 53-47 vodi FMP. Turukalo, Majstorović, Zorčić pod košem, greška u koracima Lazara Zorčića, pokazuju sudije. Lopta za košarkaša FMP-a, Đoković, Radovanović pa Apić, Đoković. Đoković šutira za 3 poena, nema koša, ali hvata Radovanović. Đoković. Greše košarkaša FMP-a, gubi loptu Dragan Apić. Biće za Dunav.
Turukalo, Sočanac. Majstorović, Zorčić pod košem, greši Zorčić, sada Đoković, Dobrić, nema zakucavanja. Pokušao je Dobrić da zakuca, lopta mu je izmakla, 53-47, Sočanac to rešava u kontri, pogađa 12 poena. Nikole Sočanca, 53-49 je za FNP, 4 minuta, 23 sekunde pre kraja, Apić pod košem, nema pogotka, hvata Vuković, kreće Dunav u napad, pokazuje trener Ašćerić da smire igru domaćini, da ne žure mnogo. Vuković, nova trojka Nikole Vukovića, samo plus jedan za goste. Nikola Vuković, njegovih 12 poena. Sada lična greška. Izmena u ekipi Dunava, Dugoš je umesto Vukovića. U FNP u Ostojić odlazi na klupu, vraća se Stefan Lazarević. Slobodna bacanja za Dragana Apića. Pet poena je posjedao na večerašnjoj utakmici Apić i šesti poen Apića. 54-52 vodi FNP. Još jedno slobodno bacanje za Apića. Nema koša, nema pogotka, ali hvata Dobrić. Kakva greša košarkaša Dunava pod košem. I 56-52 vodi FNP. Turukalo, Majstorović, Zorčić. Majstorović šutira za 3 poena, nema koša, hvata Dobrić. Đoković. Nešto više od 3 minuta do kraja utakmice. Đoković pa Apić, nema pogotka. Bori se tamo Apić za loptu i bit će takozvana mrtva. Strelica pokazuje da je lopta za FNP. Izlazi Dragan Apić, vraća se Radoš Šešlija. Radovanović. Sam je bio tamo pod košem Stefan Lazarević i lako poentirao njegov 7. poen. Nova greška Dunava, Sočanac je pogrešio. 58-52 sada. Malo žure košarkaši Dunava, pa čine i greške. Đoković, Radovanović, Šešlija pod košem, novi poen, 58-60-52, serija od 7-0 za košarkaše FNP-a, bilo je 53-52 za goste iz Železnika, a onda su košarkaši trenera Slobodana Klipe napravili seriju od 7-0 i sada imaju plus 8 na 2 minuta 20 sekundi pre kraja utakmice. I trener Dunava Mitar Ašćerić je zatražio timeout. Ima još da se igra ovde. Nije sve gotovo. Ne može se ništa zameriti košarkašima Dunava. Zaista su dali sve od sebe na ovoj utakmici. Kažem, nije još sve gotovo. Ima da se igra. 2 minuta 27 sekundi
do kraja utakmice. Igrači Dunava će se vratiti na parket. Igrači Železnika su to već učinili. Dobrić, Đoković, Lazarević, Šešlija i Radovanović, to je postava petorka FMP-a. Majstorović, Turukalo, Sočanac, Zorčić i Dugošija je za goste, za domaćine, a Dobrić pravi ličnu i košarkaši FMP-a su ispunili bonus. Lopta je za Turukala, pa Sočanac. Majstorović za Zorčića, ali presekao je to Šešlija, aut je. Lopta je za Dunav, 17 sekundi za ovaj napad, Turukalo, Dugošija. Pogrešan pas Marka Dugošije, lopta je za FMP. Dva minuta i 10 sekundi do kraja, Đoković, Radovanović, Dobrić je ispustio loptu, ide Dugošija, Majstorović za 3 poena, nema trojke, hvata Turukalo, Sočanac, izbacio je Dobrić loptu u aut. Aut je za ubacivanje za Dunav. Majstorović će vratiti loptu u igru. Turukalo, Turukalo šutira i promašuje. Hvata Đoković. Ostaje 60-52 za FMP. Koša, blokada Zorčića, zaustavio je Radovanovića, Dugošija, nema koša, Dugošije, traže faul, domaći navijači, nisu se oglasile sudije, Đoković, polako ulazimo u poslednji minut večerašnje utakmice, FMP je na pragu pobede, Đoković, nije uspeo Šešlija da sprovede ovu loptu u koš. Hvata Turukalo. Turukalo pa Sočanac. Sočanac. Šutiraće Sočanac i promašio. Sada je sve gotovo. 60-52. Majstorović završava ovu akciju, a Đoković je ostao na zemlji, na parketu. Drži se za koleno. 27 sekundi pre kraja utakmice. Ali je koleno ili mišić tek... Đoković je ostao na parketu, 60-54. Sportski pozdrav korektne publike u Belegišu. Aplauz Đokoviću. ...16-12 je u četvrtoj četvrtini za FMP. Koji ima plus 6, 20 sekundi pre kraja, a Đoković je napustio igru. Umesto njega Radanov. Lična greška Nikola Sočanac. Biće slobodna bacanja za Stefana Lazarevića. Sve je ovde završeno, naravno. FMP stigao do pobede i plasmana u naredno kolo kupa, ali nisu lako došli do trijumfa gosti iz Beogradskog predgrađa. Ne pogađa Lazarević prvo slobodno bacanje.
ima priliku za popravni. Još jednom Stefan Lazarević. Ovoga puta precizan. Njegovih 8 poena, 61-54. Vodi FMP, nema trojke Turukala, hvata Radanov, Lazarević, 12 sekundi do kraja. Sve je završeno u Starim Banovcima, ne idu na koš košarkaši FMP-a. Dakle, FMP je savladao ekipu Dunava u Belegišu, utakmici Kupa drugi nivo, 61-54. Pozdrav publike, aplauz igračima oba tima za fair, korektno sportsko nadmetanje. Posle više od dve godine Dunav je poražen u Starim Banovcima, odnosno na svom parketu u Belegišu. Ekipa FMP-a koja je bila favorit pre ove utakmice ide dalje, ali sve čestitke Starobanovčanima za zaista veliku borbeno zalaganje, htenje, želju da pobede favorizovanog gosta, lidera prve muške lige i zato sada zaslužen aplauz sa tribina pulenima trenera Mitra Aščerića. Dunav se okreće obavezama u drugoj muškoj ligi. U nedelju od 18 časova u Beogradu u 10. kolu igraće protiv ekipe Beko, a mi vas pozdravljamo iz Belegiša. Presudio je na kraju ovaj malo bolji kvalitet ekipe FMP-a. Oni su odigrali strahovito dobro u samom finišu, dali su nam neke lagane poene. Svaku našu grešku oni su znalački koristili i jednostavno na kraju zasluženo pobedili. Mi smo dali svoj maksimum u ovom trenutku. Zaista smo se potrudili da odigramo na najvišem nivou koliko god je to moglo. Bili smo blizu čak i da pobedimo i da budemo možda još bliži toj pobedi i plasmanu dalje u kupu. Međutim, na kraju je ekipa FMP-a zasluženo pobedila. Iskoristim priliku da se zahvalim publici koja je došla u velikom broju. Zaista nas je mnogo podržala i bila je naš šesti igrač na parketu. Ovo je bilo stvarno jedan maksimum mojih igrača. Ja im čestitam na borbenosti, na trudu, na radu i na svem ostalom, ali jednostavno danas nismo mogli više protiv ovakve protivnika. Okrećete se prvenstvu, već u nedelju čeka vas novo iskušenje u Beogradu, ekipa Beko. Tako je, pokrećemo se prvenstvo, čeka nas ekipa Beka, u nedelju igramo protiv njih. Šta da kažem, ekipa koja igra jako dobro na svom terenu, nikako ne smemo da uđemo opušteno u tu utakmicu, moramo danas što pre da zaboravimo, da se pripremimo za tu utakmicu i da damo svoj maksimum, pa ako je moguće da dobijemo to na strani. Pa šta da vam kažemo, videli ste kakva je ekipa FMP-a i Železnika, stvarno su pokazali večeras da su zasluženo prvi u KLS-u. Mi smo se borili koliko smo mogli, pokazali smo da dobro treniramo, da dobro radimo, da smo dobra ekipa. Pružili smo otpor koliko smo mogli, oni su zasluženo pobedili. Svaka im čast na tome i nema šta više da kažem. Malo sam pod utiskom, ali dobro. I u najavi za utakmicu sam rekao da će biti teško i da će biti dobro da pobedimo uopšte. Mi smo igrali ovde bez dva glavna igrača, teo sam da igram sa kombinovanim timom, sa igračima koji manje igraju u prvenstvu. Međutim, Dunav je igrao dobru utakmicu i natjerali smo da igram sa kvalitetnijom ekipom, sa Dobrićem i ovim Đokovićem preko 30 minuta. Nismo hteli da izgubimo, nismo mogli sa nekom drugom postavom da se izborimo sa odličnim timom Dunava koji igra jednu čvrstu fajtersku košarku. Ja im želim svako dobro i svu sreću i čak da uđu u prvu ligu. Mislim da oni imaju kvalitet za veliki rezultat jer su to pokazali večeras protiv FMP-a. Imali ste pek na kraju da vaš organizator igre Ilija Đoković se povredio, uz bolnu grimasu je napustio parket. Imate li možda informaciju da li je nešto ozbiljnije? Pa moguće. Pitanje zadnje lože, ona je uvijek kritična i opasna. I nadam se da nije nešto strašno ozbiljno, ali sigurno će imati određenu pauzu. FMP je uvek znao da prijatno iznenadi u kupu svoje simpatizere i one koji vole ovaj klub. Imate li takve ambicije i ove sezone?
Dobro, mi smo razvijeni tim, ovaj tim sastavljen od igrača, osim dvojice, svi su ispod 20 i manje godina. Prema tome, nemamo, naša je ambicija ovdje da proizvodimo igrače, da ovi igrači kroz ove utakmice koje imaju u kupu i u prvenstvu, a nadam se i Superligi, da odigraju što više kvalitetnih utakmica kako bi sazrevali kroz te utakmice. Prvo bih čestitao svim igračima Dunava na fer i korektnoj igri. Borili su se stvarno dobro. Znali smo da neće biti lako ovdje. Ovo je teška atmosfera za igranje i ni malo nismo podcenili ovu ekipu jer znamo da imaju dobre rezultate u prvoj B ligi. Pobedili smo, imali smo više malo energije u četvrtoj četvrtini, malo više koncentracije, što je prevagnulo. Ja mislim da smo zbog toga dobili.